Ako hoćeš da dobiješ Oskara u Srbiji, moraš da imaš dobru frizuru. Znam nekoga. O, ajde. Ivona, to si ti. No, Alessandra de Milano qui. Come stai? Sientate per favore. E koliko dugo ste vi frizerke? 5 anni. Bene, molto bene. Oh, molto bene, Here. Oh. Perfetto. Mi piaci? Šta radite? Samo male, ispravke. Tako. Pa sad si kao pravi Srbin, znaš? Imaš srpsku frizuru, pa moraš da, ako hoćeš da dobiješ Oskara u Srbiji, ne možda imaš francusku frizuru. O, Bože! A? Kaži mi da sanjam. Pa što? Baš je lepo. Kaži mi da sanjam. Sanjaš. È molto bene. È come un delfino dell'acqua. Ivona, ja ću da ti ubijem, znaš šta? Ja nisam Ivona. Ti nisi Ivona, ti nisi Ivona? Šta si ti sad? Šta plačeš? Ne mogu da vjerujem. Gledaj šta si radila, gledaj. Kako ću da idem na ulicu sad? A? Kaži mi da sanjam. Luk, šta si radila? Luk, šta? Šta si mi uradio sada?